vlade pomerena za sutra zbog konsultacija sa sindikatima. Druga strana poručuje da ne zna ni za kakav sastanak sa premijerom. Ambasador Srbije pri NATO mogao bi da bude postavljen do kraja godine, kaže za B92 državni sekretar Ministarstva odbrane Jovičić. Predsednik Haškog tribunala Patrick Robinson ocenio da je Srbija unapredila saradnju sa tužilaštvom suda. Stručnjaci u Srbiji savetuju građanima da se vakcinišu protiv sezonskog gripa. Vreme danas sunčano i toplo, temperatura do 28 stepeni. Dobar dan, gledajte vesti u podne televizije B92, ja sam Roksanda Đorđević. Sednica vlade Srbije na kojoj bi trebalo da se razmatra plan racionalizacije državne administracije odložena je za sutra i neće biti održana danas kako je to i uobičajeno. Juče popodne stigla je najava da bi premijer Cvetković trebalo da se sastane sa predstavnicima sindikata i razgovara o ovoj temi. Međutim, predsednici dve sindikalne organizacije negirali su pre podne da je za danas u vladi Srbije sa njima zakazan nastavak razgovora o predstojećoj racionalizaciji državne administracije. Nas niko iz vlade Srbije nije zvao, niti je iko sem novinara pominjao takav sastanak, kazao agenciji Beta predsednik Saveza samostalnih sindikata Srbije Ljubisa Vorbović. Predsednik UGS Nezavisnost Branislav Čanak smatra da nema prostora za pregovore o predloženim rešenjima. Predloženi zakoni su u suprotnosti sa Ustavom, Zakonom o radu i Zakonom o državnim službenicima, ocenio Čanak, potvrđujući da ni do njega nije stigao poziv za razgovore u vladi Srbije. Srpskoj delegaciji je tokom zasedanja MMF-a i Svetske banke u Istanbulu ponovljeno da nisu dovoljne obećanja i da predstavnici Međunarodnog monetarnog fonda žele da vide konkretne brojeve koji će obezbediti uštede u budžetu za 2008. Izjavio je guverner Radovan Jelašić. On je za Večernje novosti izjavio da postoji prostor za optimizam pod uslovom da do kraja oktobra političari ostvare konsenzus najprej u vladi, a zatim i sa sindikatima, kako bi misija MMF-a bila dočekana sa konkretnim potezima. Iskustva MMF-a sa reformama u Srbiji nisu baš najbolja i zato mislim da u oktobru rizikujemo dodatno odlaganje ukoliko ne budemo spremni da predočimo konkretne mere, smatra Jelašić. Dvojica od 13 osumnjičenih za umešanost u ubistvo francuskog državljanina Brisa Tatona nisu se danas pojavili pred istražnim sudijom Okružnog suda u Beogradu i za njima bi mogla da bude raspisana poternica. Ta dvojica koji su u bekstvu terete se za teško ubistvo. Za to delo za koje je predviđena kazna do 40 godina zatvora osumnjičene i preostalih 10 okrivljenih koji su u pritvoru. Portparolka Okružnog suda u Beogradu Ivana Ramić rekla novinarima ispred Palate pravde da po proceduri istražni sudija odlučuje o pokretanju istrage protiv dvojice okrivljenih koji su u bekstvu i stavlja zahtev za određivanje pritvora, a zatim dolazi naredba o raspisivanju poternice. Poternicu raspisuje policija. Ramićeva je dodala da je istražni sudija naložio da mu se dostave obdukcioni nalaz, medicinska dokumentacija i videosnimci napada, ako postoje. 8 sudskih policajaca za koje se sumnja da su odgovorni za bekstvo Olivera Knezovića, osumnjičenog za ubistvo navijača fudbalskog kluba Sarajevo Vedrana Puljića u nedelju u Širokom Brijegu, uhapsila federalna uprava policije, izjavio je portparol FUP-a Robert Cvrtak. Oni su tokom dana prosleđeni tužilaštvu zbog postojanja osnovane sumnje da su počinili krivično delo protiv zakonitog oslobađanja uhapšene osobe, piše Sarajevski dnevni Avaz. Za Knezovićem je juče raspisana Interpolova poternica. Također se navodi da je za protekla dva dana obavljeno više informativnih razgovora sa osobama koje su identifikovane kao očevici ili učesnici nedeljnih događaja sa krvavim epilogom u Širokom Brijegu. U napadu automobilom bombom u centru Kabula u blizini ambasade Indije poginulo je 12 ljudi, a 83 je povređeno, saopštila Afganistansko ministarstvo unutrašnjih poslova. Automobil bomba eksplodirao je oko 8:30 po lokalnom vremenu u ulici punoj prodavnica između ambasade Indije i ministarstva unutrašnjih poslova, rekao je šef bolnice u Kabulu Saed Kabir Amiri. Širi pregled vesti gledajte u nastavku na našem infokanalu.